polufinalnim susretima finalnog turnira Kupa Srbije za žene, koji je na programu 19. i 20. maja u Šapcu, u subotu se sastaju ekipe medicinara i Jagodine u 17 časova, a u 19.30 Vrbasa i Bekamenta iz Bukovičke Banje. Finalistkinje će se za trofej Kupa boriti u nedelju 20. maja od 18 časova. Ulaz u sportsku dvoranu Zorka je besplatan uz pozivnicu koja se do sutra može preuzeti u prostorijama turističke organizacije Šapca, a na dan utakmice pozivnice će moći da se preuzmu i na biletarnici hale Zorka od 15 časova.